Evo počelo je dakle i druženje sudija u Banja Luci na njihovom redovnom seminaru i na testovima, a naravno domaćin, jedan od domaćina i predsjednik Košarkaškog saveza Republike Srpske, gospodin Boris Pasojević. Boris, evo veliki broj sudija, mladih sudija i muškog i ženskog pola, evo ovdje u Banja Luci pred još jedan ispit njihovih znanja, ali i da vidimo kakve su njihove mogućnosti. Banja Luka je domaćin, nije to svaki put tako. Košarkaški savez Republike Srpske pokušava svojim radom da afirmiše sve regione i sve područne košarkaške odbore u Republici Srpskoj. Napravio si lijep uvod, baš tako kao što si rekao. Danas je Banja Luka domaćin trodnevnog seminara, mi smo na to jako ponosni. Kao što reče predsjednik sudijski gospodin Siniša Korvić, danas je ovdje 75 perspektivnih mladih kao iskusnih sudija. To je garancija da Republika Srpska i BiH imaju kvalitetne sudije za naša sva prvenstva koja počinju početkom oktobra. Nadamo se da će jedan dio tih sudija da svira i najkvalitetnija takmičenja, kao što je i sada druga ABA liga koja počinje ovih dana kvalifikacije baš ili laktašima. Prva ABA liga, znači nadam se da će neko doseći i neke više kao što Evroliga, FIBA kup i tako. Znači imamo perspektivu, veliki broj sudija, imaju tu kvaliteta. Siniša je to dobro pripremio, ovdje su uslovi jako dobro. Hotelu Vidović nema razgleda, ne uspije ovaj seminar.